Rak debelog creva je jedan od najčešćih zloćudnih tumora. Svake godine od ovog raka umre više od 3000 ljudi. Rano otkrivanje podrazumeva testiranje zdravih osoba bez prisutnih simptoma i znakova bolesti u cilju otkrivanja promjena, najčešće polipa. Obaveza je svih građana od 50. do 84. godine da odlaze na preventivni pregled. Prilikom pregleda kolonoskopije, ako imaju polipe, onda se polipi odstrane. Ako se ne odstrane, onda se oni od 5 do 10 godina pretvaraju u kancer. Ispred kulturnog centra postavljena je maketa debelog creva koja je naduvana i ima oblik velikog tunela, a u unutrašnjosti je šematski simuliran izgled polipa, raka i drugih patoloških promjena. Također su postavljeni štantovi gde su građani mogli dobiti informacije o raku debelog creva, ali i o stomi, u narodu poznatoj kao kesa na stomaku. Stoma je posljedica kancera. To je crevo na stomaku gde se vrši pražnjenje urina i fekalne površine stomaka. Spadamo u treću grupu zavisnika od pomagala, odmah iza pacijenata na dijalizi i insulinu. I naše telesno oštećenje je od 80 do 100% koje nije vidljivo. Cilj je da se pomogne u tom periodu resocijalizacije, da se vrate normalnim životnim aktivnostima. Imate na posteru našem trudnica, koja je trudnica, koja je rađala, znači da se radi. I stalno ističemo da stoma nije bolest, to je drugačiji način života. Skupu su prisustvovali i predstavnici Doma zdravlja i opšte bolnice Šabac, a zainteresovani građani su mogli da izmere pritisak i nivo šećera u krvi.